U službenom glasniku Republike Srbije broj 108 od 16. novembra 2021. godine objavljena je odluka Bošnjačkog nacionalnog vijeća o tradicionalnom nazivu Fatihov most u naselju Šarampovo u Prijepolju. Bošnjačko nacionalno vijeće je ovu odluku usvojilo na osnovu inicijative koju su predali novinar Almir Mehonić i profesor Ferko Šantić. Nakon usvajanja ove historijske inicijative, njeni predlagači su prikupljeni materijal dopunili i proširili te publikovali u knjigu Na limu ćuprije Fatihova u izdanju Dobre knjige. Od prvih spominjanja u historijskim dokumentima pa sve do danas, most na Limu u Prijepolju nazivan je Fatihovim mostom. Među tim dokumentima najvažniji je onaj koji se nalazi u Istanbulskom državnom arhivu, a u kojem je decidno navedeno da je Sultan Mehmed II. Fatih u Prijepolju podigao veliki most na Limu. Mostovi su kroz historiju bili osnovni preduslov za komunikaciju među ljudima, trgovinu i putovanja, a spajali su kulture i civilizacije. Prijepoljski most na Limu jedini je most na Balkanu koji je urađen po direktnoj naredbi Sultana Fatiha. Fatihov most ima historijsku, kulturnu i turističku vrijednost, ne samo za Prijepolje i Sandžak, nego i za sve Bošnjake, jer su preko ovog mosta Sultan Fatih i Islam došli u Bosnu.